Predsjednik RS-a Milorad Dodik na preskonferenciji nakon sastanka vladajuće koalicije u RS-u rekao je da će rezolucija o genocidu u Srebrenici, iako bude usvojena u UN-u, biti neobavezujuća za RS. Nekoliko puta je negirao genocid u Srebrenici. Mogli ste čuti glupi pristup Konakovića, ne postoji kolektivna odgovornost, to nigdje nije dokazano, rekao je Dodik referirajući se na Konakovićev poziv predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da podrži ovu rezoluciju. Poručio je da postoji sinergija između muslimanske elite i kolektivnog zapada kako bi Srbima natovarili što više problema te osporio državnu koaliciju. Nikakva koalicija na nivou Bosne i Hercegovine ne postoji. Ne postoji koalicija, niti je Bosna i Hercegovina država u smislu u kojem to žele da kažu. Na unutrašnjem planu RS je više država nego Bosna i Hercegovina, zaključio je Dodik.